periodu od narednih mjeseci nešto dana u provođenju pripreme za lokalne izbore. U osnovi danas ćemo istaknuti našu osnovnu poruku sa kojom ćemo izaći ove godine na izbore, koja će naročno javno predstavljena, ali danas mogu to da kažem na ovaj način, da je naša poruka za dobro naroda, Socijalistička partija. Znači, ona polazi od suštine naše politike sa kojom, evo, sve naši građani susreću proteklih 15 godina koliko postoji naša partija. U suštini mi smo i partiju formirali 1993. godine, smo osjetili da ta tadašnja politika SDS-a nije dobra za narod i da ona neće dati rezultate. Željeli smo da se što prije prekinu ratna stradanja, da se na jedan način pokuša ući u period mira i prekinu razaranja, materijalna i fizička uništavanja, prije svega stradanja ljudi. Uspjeli smo u tome i proteklih 15 godina sve što zapravo da radimo nešto za interes naroda. Mi se nikada nismo laškim pričama, nismo nikada davali nerealne obećanja, nego smo govorili o onome što je realnost života, o onome što je realnost. Danas govorimo isto i drago nam je da nakon toliko godina se svi okreću toj priči i toj politici, a to je da se treba boriti za ekonomski razvoj, za socijalni razvoj, da se treba boriti da poboljšamo život ljudima, da obezbedimo više posla, da obezbedimo pravičnu raspodjelu, da uvedemo realno više prava u život u cjelini, da damo veću sigurnost i garanciju ljudima da se osjećaju zadovoljnim sa prostorom u kome žive, da osjećaju da ima perspektivu. Mislim da je Socijalistička partija u svemu tome dala jedan nemjerljiv doprinos ukupnom razvoju Republike, jačanju Republike Srpske i narednom periodu ćemo isto to raditi. Naravno, na lokalnom nivou mi smo veoma zadovoljni što imamo velik broj izuzetno kvalitetnih ljudi, što je Socijalistička partija poželja partija svim partijama da sa njima bude u vlasti, što znači da smo mi ljudi koji držimo riječ, koji poštujemo svoje partnere, koji su opredeljeni da rade za najšire interese naroda i građana. Ja mislim da je to politika i mislim i preporučujem da se svi okreću. Važno potvrditi najbolje ljude u lokalnoj zajednici, znači izabrati najbolje koje imaju, koji će predstavljati i voditi lokalne zajednice. U suštini lokalne zajednice treba da prođu kroz jednu važnu reformu, da dobiju više ovlašćenja, da dobiju više sredstava, kako bi mogli zaista pomoći građanima na svojem prostoru. I mislim da je to moguće postići. Dakle, moja je preporuka ljudima da gledaju dobro ljude koji su kandidati, da obrate pažnju na ono što su oni radili u svom dosadašnjem životu, da li su ili nisu ostvarili rezultate i da se opredele za one koji to mogu učiniti za dobrobit naroda, za dobro svakog čovjeka. I mi smo ponosni na to što smo upravo takvi kandidati dali i za ovdje u Brodu kandidat sa Saveza Milan Čerek, za koga vjerujem da će građani prepoznati ga kao vrijednost ovog kraja, svoga grada i kome će dati podršku mogućnost da u naredne 4 godine sigurno mnogo kvalitetnije nego do sada vodi opštinu Brod. Ovaj puta u ulozi domaćina, svoje drugove treba da dočekam kao dobar domaćin, da i kako upoznamo mi socijalisti ovdje uradili sa onim što namjeravamo uraditi i moja poruka je pobjedit ćemo i promijenit ćemo stanje u Brodu na bolje. Milovan Čerek. Se okupimo u ovoj strukturi i u ovom broju ovdje u Brodu, da smo razgovarali o nekim važnim pitanjima koje nam predstavljaju u narednom vremenskom periodu. Možda bi bilo dobro da vas početku skupa samo pozdravi naš predsjednik opštinskog odbora i kandidat za načelnika i nadamo se i očekujemo i mislimo da će to tako biti jer nema bolje rješenja. Da vas pozdravi i načelnik opštine Brod od 6. oktobra naš drug Milovan Čerek. Milovan iz Druga. Evo, u ulozi domaćina ja vas pozdravljam, osjećam mi prijatno kao od svoje kuće. Mi Brođani radimo više od godinu dana, strpljivo, uporno, predano, s ciljem da pobjedimo na ovim izborima. Vjerujem da smo blizu ostvarenja tog cilja, a to želim i svima vama postaviti. Hvala vam i osjećajte se prijatno. Radimo jednom možda do sat i po vremena, da napravimo neki veliki drugi sastanak, mislim da zato nema potrebe. Imat ćemo ovdje i zajednički ručak i da posle toga sa optimizmom koga odavde treba da ponese vode u svoje općinske odbore, u svoje opštine i što je naš osnovni zadatak u narednom periodu, o kome ćemo i
Znači, na današnji sastanak smo pozvali predsjednika općinskih odbora i predsjednike općinskih izbornih štabova. Dobro, hvala vam, predlažem da ovo bude naš osnovna tema i tačka dnevnog reda. U mogućnosti naravno da neka pitanja mogu ići izvan ovog konteksta, ali nemoj da odemo široko i daleko, jer danas treba da se samo koncentrišemo na ova najvažnija pitanja. Još jednom želim da zahvalim na samom početku našem Čereku na tome što je prihvatio da bude domaćin ovoga skupa. Ovo je istovremeno jedan naš vidljiv znak podrške koju želimo dati Milovanu u njegovoj aktivnosti i velikoj borbi koju ovdje vodi. I sam je rekao da taj posao radi intenzivno skoro godinu dana i zaista vjerujem da će se to uspješno završiti njegovom pobjedom na izborima, s tim da želim reći da je ovdje u Brodu Milovan Čerek istovremeno i zajednički kandidat sa SNSD-om, jer smo sa SNSD-om potpisali koaliciju za 4 opštine, znači ovdje u Brodu je zajednički kandidat, u Nevesini, dolu u Hercegovini i u opštini Šamac i Bijeljina. U ostalim opštinama imamo informacija, to vi najbolje znate, da ste se dogovarali oko zajedničkog nastupa na izborima kroz određene vidove saradnje i podrške, ali ima sa ovom partijom sa SNSD-om. Negdje u nekoliko opština imamo saradnju sa penzionerskom strankom i sa njima smo potpisali ugovor o koaliciji za nekoliko opština gdje su se ljudi dogovorili na lokalnom nivou. Negdje ima i zajednička lista, a veći dio opština je dogovoran tako da su dali podršku našim kandidatima, no o tome možemo govoriti koliko to tehnički dobijemo taj podatak.